Izgradnjom objekta koji će imati oko 2600 kvadrata korisne površine, najbolje smeštene uslove dobit će sudije Privrednog i Prekršajnog suda kao i zaposleni u pratećim službama suda, čime će se pre svega rasteretiti postojeći objekat za rad pravosudnih organa, naglasio je posle obilaska radova ministar pravde Nikola Selaković. Po njegovim rečima, svaki sudija dobit će svoju sudicu, a ni pisarnice neće biti nagomilane, što praktično znači da će suđenja moći da se održavaju svakodnevno. Inače, ovo je prvi put da Republika Srbija namenski podiže jedan objekat za potrebe rada Privrednog suda. Nije slučajno što je to Privredni sud u Užicu, jer Privredni sud u Užicu među svim privrednim sudovima u Srbiji već dugi niz godina beleži najbolje rezultate u svome radu i sudije Užičkog Privrednog suda, ne samo u ovom sudu, već i u Privrednom apelacionom sudu, spadaju među one sudije kojima zaista srpsko pravosuđe može da se podiči. Dobijanjem najboljih uslova za rad stiču se uslovi i za najbolje rezultate rada. Za nekoliko dana na ovom gradilištu naći će se i veliki kran, što posebno raduje obzirom na to da kranovi nisu naša svakodnevnica. A kad se vidi kran, to je ipak pokazatelj da se u gradu nešto radi, a građevinska industrija, uz automobilsku industriju, kao što znate, jeste jedan od najvećih pokretača privrede, tako da sam uveren da će i sa tim simboličnim kranom koji će ovde biti postavljen u gradu Užicu u vremenu pred nama biti mnogo, mnogo više i građevinske aktivnosti, ali i privredne aktivnosti uopšte. Sa ovom konstatacijom složio se i užički gradonačelnik, koji je još jednom podsjetio na nekoliko velikih projekata čija je realizacija u toku, a za što će iz republičke kase ove i naredne godine biti izdvojeno oko 15 miliona evra. Posebno dobru saradnju, odnosno podršku, grad je imao od ministarstva na čijem je čelu ministar Nikola Selaković. Mi želimo da mu se zahvalimo posebno njemu, njegovim saradnicama, pomoćnicama koje su tu i saradnicima. Osim ove zgrade suda koja se gradi ovih dana, još nismo to obnarodovali, treba da bude potvrđeno na vladi. Završen je konkurs u okviru ovog ministarstva pravde, gde je grad Užice prošao opet ponajbolje, to možemo da se pohvalimo, od svih gradova. Mi smo podržani, naša tri projekta su podržana ukupno vrednosti negde oko 10 miliona dinara. Reč je o projektima izgradnje platforme i rekonstrukcije železničkog mosta na plaži, zatim izgradnje platforme lifta u školi Miodrag Vomatić, kao i sredstvima za udruženje invalida dečije i cerebralne paralize za nabavku opreme za sušenje voća. Kada je u pitanju nova zgrada suda u ulici Marije Mage Magazinović, izvođač radova je firma Zlatibor Gradnja Beograd sa svojim podizvođačima i planirano je da u roku 13 meseci ovaj objekat bude useljen, čime će zaposleni u pomenutim sudovima dobiti najbolje uslove za rad. Istovremeno izmeštanjem ova dva suda stiču se uslovi za mnogo efikasniji rad osnovnog i javnog tužilaštva u Užicu.